Zahvaljujući sredstvima prikupljenim humanitarnom kreditnom karticom Eurobank Veliko Srce, učenici i profesori Staropazovačke ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić dobili su savremeno opremljen kabinet u kome će se odvijati finansijsko-računovodstvena i administrativna obuka. Za ovo virtuelno preduzeće Eurobank Direktna, koje od 2018. godine sprovodi samostalni društveno-odgovorni projekat Škola kao nacrtana za vas, izdvojila je značajnu donaciju. 12. škola, 10. grad u Srbiji, do sada smo u ovaj projekat uložili oko 10 miliona dinara. U školi u Staroj Pazovi konkretno smo uložili 650 hiljada dinara za nabavku računarske opreme, odnosno opremanje virtualnog preduzeća kako bi đaci na savremen i interaktivan način mogli da prate nastavu. Do danas Eurobank Direktna je uz podršku Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u okviru pomenutog projekta opremila 12 računarskih kabineta, odnosno više od 5.000 srednjoškolaca dobilo je bolje uslove za učenje. Prepoznavajući zaista jednu takvu nameru, rezultate i efekte, Ministarstvo prosvete već dugi niz godina podržava ovaj projekat i nastavit ćemo i u budućem periodu. Meni je zadovoljstvo što smo i danas čuli od predstavnika Eurobanke, sada Eurobanke Direkt, da će se ovaj projekat nastaviti na obostrano zadovoljstvo. Donacije će doprineti kvalitetnijem obrazovanju budućih bankara i ekonomskih stručnjaka koji se obrazuju u Staroj Pazovi. Veliki deo stručnih predmeta im je organizovan u kabinetima i na ovaj način u kabinetima donekle upoznaju se sa nekim stvarnim situacijama, odnosno deluje kao da je realno okruženje i na ovaj način mnogo više mogu da nauče i mnogo više da komuniciraju među sobom. Sa željom da đacima približi raznovrsne kulturne sadržaje, banka je u saradnji sa Domom Jevrema Grujića, Muzejem istorije, umetnosti i diplomatije pokrenula edukativni program Putujući muzej, koji je predstavljen i staropazovačkim srednjoškolcima. Eurobank Direktna će i u narednom periodu motivisati svoje klijente da korišćenje Mastercard kartice Eurobank Veliko Srce podrže projekat Škola kao nacrtana za vas i doprinesu važnom humanom cilju, opremanju i modernizaciji srednjih ekonomskih škola u Srbiji, za koje je do sad izdvojeno više od 10 miliona dinara.